Meršu Imamoviću, prijatelju stari, ekipa ekspedicija je stigla. Evo, ovo će biti dobro isto borba. Ima fine rogove i ljepo. Ovo je onaj bih sam ti govorio da Turbo lako može izgubiti za Ekonjima. Sanel Behlić, je li tako? Sanel Behlić sa svojim brisanom. Pa ima lijepe rogove. Mala sigurnost. Pa nije do mene, sve i ja kažem rasporede. Neka brže uvode, izvode, imamo puno borbi. A, to! Svaka čast. Asko Živar imao bijelog šampiona Grmeća i evo sad uvode njegovog sina, potomka. Pa ćemo vidjeti. Ne moramo ući. Šta kaže 11.9. Šta se sprema Čane? Batin posuše. Opet ima zemlja da se trese. Ko će u posušu pehar da ponese ove godine Čane Penava Batin? Azam je pozovi i pozdravi. Danas je dosta došlo Hercegovaca da proprate svoga Spašku. E da vidimo potomka od šampiona bijelog. Kile su red. Iza Sanela Behlića. Dokle je Sanela Behlića. A, vidjaj ko pita, gledaj. Ajde, Ekonjima! Ajde! Koji? Gdje živi? Bijelog onog omčevoga što je prodao šivar. Jes, koji top! Turbe sve spremlju, brat, ko topom? Samo ovaj drži ozdo na rogu, jeboga ti. Ovaj drži na rogu. Ovo će Turbo popušati. Godi ona, si. Jebi ga ko ovaj crni pobjedi na nuš, premu onda je. Tim za onaj ukup. Ona je uprgana. A šta ovo je mršav, jel? Nije, ali je... U redu su Zeće i Brizan. Spredi nije ovaj vod crni, nego ovaj. Zeće, braće i Botunjić. Pa vidiš, stomak. Brizan... Pa šta vidite, Ivaj nije ganja. Od Sanela Behlića. Od Turbi, izvinjavam se. Od Jasmina Botunjića. Tako je, eto Jasmine, dobiti Bika, sretno Jasko, sretno Turbo. Znači, djeko je nizlaz. Sanele! Ali daće mu dobru borbu, da bi žiti kao ovaj crni bere. Bere ovaj crni ovo spreme, bo ima dobar rog. Mislim da je njegov rošić kroz uvijek ispred sljepovočenja. Ede, bode ga direkt. Ma ne more, da. A ovo hoće pobiti. Ma da, bo. Ero Zeko je da zna da je samo vrh roga mu koristi na tijelu da ga odvoji. Samo ako ga lapi u plečku za jeće, prvo remće. Ako ga lapi... Ovo se ne mere popriti ovim rogama. Ne može. Ne, nuka najveća. Da ovako mu vratno sad. Ej, proće kroz nju. Hoće. Crni, samo ako mu dade vrat, gotovo. O, gotovo. Evo da ga ne izvodim.
Vidiš ti da je njegov rog, ovdje direkt pčela njega jedna. Uvijek pčela. Ovaj preblizu, makri se jebote, nek se mogu braniti. Samo će izmoriti. Ovi crni brizasti buku to zna biti zemlji. To ti više ne si metalac, ali ti je... To je tvrdoglavo, tvrdoglavo. Šta še? Tvrdoglav. Ti njega tuko ili ne tuko po glavi, on se... Ovi brizasti buku to zna. I od njega se zašto ne ode? On će i ubasti, on će sve. Ti vidio kada ono ga pronče, gdje ono, dom na... Na Šenjikoć, kada ga na njegov si metalac. Što se gleda? Ja sam često imao običaj kazati reći da je vlasnik publika vodača dobra, draga pobjeda, ali ja Japovs jedan kada damo podrške, može da Japovs za ovu borbu publiku nagradimo sigurno, zasluži oba bika vodača. I Turbo i Sanel sa svojim bikovima i čekuju pobjedu. Ko će slaviti, ko će pobjediti? Da li Behlić ili Botanjići? Nešto je Botanjiće krenulo. Kuća je čuda, je mi go. Ako ovdje izgledi, odmah ga moram koncu. Eto mi dalo. Boga mi, ne bi bilo ružno predstaviti. I sa ovakvom, ovdje sa ovakvom. Šta se mulo ova glup? Ko, ko njega je? Sad će se, sad će. Sad ga, ali ništa ga iskrivario ko ste po očnici. Rekao nje mora što prije gubi. Jel gubi. Deci Turbo! Dobra borba, ravno prava, nema šta. Brizan je ovaki vrlo. Dobar, vo, hoće bodi. Ne, mora on će njih poprbije, to nije vrhovno. To je ono kad je mali, on se boja, znaš, bit će manji i onda u njih gotovo 300 ljudi. I sračno mu će biti. Čak će on otkriti, to nije vrhovno. Lijepo ne gleda, samo kako ćemo vratiti. Ali se ovaj ne da. Ali ne da se. Napada Zeću, ne da se Brizo, napada Zeću! E može li sada naći Epoza? Samo što što ga dobro vjeri! Tako da li je duživati glavke, napada Zeću, ne da se Brizo! Brizo uzlača! Voda Turbo Vu! Jači je ovaj crni Vu! Kako borba, oba dobra! Rijeku ne kreće na sve ništa, daj vam izvori. Ej Zeća, Jasmina Botanjića, Turba i Brizan Sanela Belića. Pokazali su da su dobri borci u areni. Ko leto. Bolje je spremi tek Turbo. Spremo ću sad. I gubi ovdje Turbo. I koljega. I gubi Turbo. Bićeš. Ja sam rekao za četvrtu borbu, četvrti pare. Dino Ramljak sa svojim golubom. I Ajdin Avdić sa svojim bikom po imenu Genki Doma. Ne mora više.
Niko je polako pristižete, gledamo, gledamo treću borbu, treći par. U ovom krugu imat ćemo šest borbi. Tako je rekao Asko Šljivar i Jelka Zbotunjiće. Posebe treće, ići će četvrta. Golub i Genki Dama. Golub Dinje Ramljaka, Genki Dama i Dinavdića. Peti par. Kaže Duman, sutra se vidimo u Vjelajce, tako Duman, sve je spremno, šatori muzika, Kesić i Gorane. Turbo je svio kako ovi spremaju, nije ništa. U petom paru Adi Sredi Čango sa svojim Zećom, Jaldin Jašaregi sa svojim Ruškom. Šesti par, Vjedal Dudarni, Žuja Mersudina, Mese Imamovića, Ponadimku Golman i originalac Osmana Selmana. Dobra borba. Koliko je gradi Turbo? Oba dobra. Dok ovako traje, evo Mujega će vas pozdraviti, naša legenda ovoga sporta, i kazati par riječi. Ja vas pozdravljam, želim vam sve najbolje. Pozdravljam vas posebno ispred organizatora Grmeća za prošlu sedmicu. Bilo je tako dobro, sve što je bilo ovdje. Ajde, Zečo, još malo, i Turbo pobjedi, Allah. Drago mi je da Zeko je ne pobjedi, volio. Ja volio da crni, znaš to. Onda bi se pravio da pobjedi. Evo vidite šta se dešava. Ovdje ovaj bak sa ovim kukastim rogom koji su pravljeni će uništiti ovoga. Ovaj drugi, ja mislim jednu godinu dana. Mora mirovati ako hoće ga nastavi družiti se u ovome našem kruženju. Evo toliko, još jednom želim vam sve najbolje. Pozdravljam se vam, imate tople od organizatora Grmeća, a posebno želim današnjem organizatoru da bude ovako uspješan, dobar, da publika bude zadovoljna i da se lijepo vrati svojim kućama. Azame, hvala puno. Hvala Mujo. Kako Turbin sad otkaće da rovom buča. Danas je sa nama naša zvijezda Moni Uneza Dadiće. Imate priliku, ono što je dogovoreno, sve što su vi momci dogovorili, bit će to ispoštovano. Pratite Enesa Bilkana, virtuoz na harmonici Amir Varupa.
neće, že, neće. Boga će Zeko izgubiti. Ani Petrović, naravno. Muški vokal. Izgubit će Boga. Ja sam Duško iz Ovo je da Turbo pobjedi. Teško da pobjedi. Teško. Ima i spremnije. Spremnije. Ovo je tek sad krenuo. Iza, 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 vada Zeć. Vada Zeć. Može li još jedan aplauz za borbu publiku na gradu? Zadnji trzaj Zeć. Na gradu! Vada Zeć. Teška je ogorčena borba. Oba Mika dobro pripremljeni, dobro spremni i kondiciono. Imaju dobro svoje borbeno oružje, sve rogove. Na čelu, rovo, bi ne ima teoretske šanse da mora boći. No, što za čelu? Ja nešto se javi, turbo i... Ne, ti si nek sad sjed na njega, on ništa nije. Ajde Zeko, čujem povike, ajde Zeko, ajde Brizani! Ja bolim se Turbo našo. Ja sam treko ja prije 10 dana, ja gledao ovoga, bolim brava, kratak mister, uskoj sam sikiru Turbo. Sebi sikiru našo. Uskoj je Turbo sebi sikiru, to ovaj će njegi sparat, iako izgubi on će njegi sad. Čebać svega. Otrge. Viš da on sam naslani, na njegi čeka ga, on se ne naprije. Ejte blizu, samo odmakite se, nek on to riješe, nek ima kud pobjeći. Ko? Ne navijem, ne, ne, dobri smo i ovi momci sve. Ja, znaš što ja, lepa. Ovo je Big došao, jebi ga. Zato, ovo je jači, jači. Ne, te vreće iz ovoga drugu kolu. Ne, se ima njih, ne. Eee, neće oti. Ja ne biće iš nikom priti. Imaš ti mikrova na strani. Ovaj vo je spremnik. Ošo bi se jeko davno da nije uvijek. Ovaj vo je spremnik. Ovaj vo pođerova. Jes, on ne diše nikako, evo ti. Ali to ne mora se ti. Ona jači on, ona i njihova. Ostro. Da li će ovdje odlučiti kondiciju na spremnost? Ko je kasnije legao ranije ustajao iz svoga Mika Bojeva spremio za ovom koridu, za ovom borbu? Ovo nekad igra minuta. Ne, ne znači svima. Ovo sam, neki ima znači. Od čega je ovo Sanjale, od čega je taj Brizan? Od ola jebote. Ali ne, od koji je? No, porijeklo jebote. Dobra sorta. Evo ovo te domče sorta, pa tada vidiš da ima i bolje. Evo da vidimo Sanjale.
Pa vidimo sada. Pa vidimo da li sreće ili brisa. Ko će Rikvec da uključi? Pa može li još jedan napao sa publikom u vremenu? Ode Brizo! Tako je! Nekako se Eko zna nagoni da nizi strana, da dobije. Gotovo je, sad će riješiti koji ići. Aj, Turbo, brate, pobjede. A vidio je Zekonja da može. Vidio je, sad je vidio da može. I neće pustiti. Zekonja. Ne, ne. A, zapetljava ovaj zadnji. Samo da ne ide. Režim spašava svoju glavu, dajte mu prostora i to je to. Da. Zečo, Jasmina, Turbe, Botanića, Turbo svoj posljednog za publiko. Bilo je već ili ili. Bilo je.